Kritike Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država upućene Crnoj Gori zbog nedavne smjene generalne direktorke radiotelevizije Crne Gore Andrijane Kadije, po mišljenju predsjednika države Mila Đukanovića, ne mogu uticati na tempo crnogorskog puta u Evropsku uniju. On evropskim partnerima poručuje kako moraju da shvate da se zakoni ne mogu primjenjivati selektivno i kako kome odgovara. Da se ne može vladavina prava odnositi samo na one koji nam se ne dopadaju, a da uvijek tražimo razloge za izuzeće onih koji nam se dopade. I to moraju jednako dobro razumijeti naši međunarodni partneri. Na naše pitanje da li sve češće oštre kritike iz vlasti i krugova bliskih vlasti da neki predstavnici Evropske unije svojim stavovima i navodnim miješanjem ugrožavaju suverenitet Crne Gore, suštinski predstavljaju forsiranje antievropskog raspoloženja i znak da možda Evropska unija više nije prioritet Crne Gore, Đukanović ovako odgovara. Mi nismo iz nužde opredijeljeni da budemo dio Evropske unije. Cijelu svoju istoriju Crna Gora je živjela izvan Evropske unije. Ja sam ubijeđen da Crna Gora može da ostvari svoj cilj, a to je da dostigne evropski kvalitet života i kao članica Evropske unije, i ukoliko se kojim slučajem dogodi da usred kontraverzi kojima danas prisustvujemo, Evropska unija odluči da uspori ili čak sasvim zaustavi proces daljeg ujedinjenja Evrope. Dakle, mi moramo biti spremni za jednu i za drugu soluciju. Đukanović zaključuje da su ove njegove poruke neshvaćene, ali da njega to ipak ne zanima. Svi živimo taj sindrom inferiorne zavisnosti, provincijalne zavisnosti u odnosu na neke pretpostavljene međunarodne autoritete. Ja ne živim taj sindrom. I u tome se vjerovatno pomalo razlikujemo i zbog toga sam vrlo često na meti ne samo određenih inostranih adresa, nego i određenih domaćih adresa, ali vjerujte me da me to ne zanima uopšte. Jako sam uvjeren da treba nastaviti ovim putem, da treba širiti ovaj duh i da taj duh doprinosi nacionalnom dostojanstvu Crne Gore, državnom dostojanstvu Crne Gore. Predsjednik države ponavlja da su i on i premijer Duško Marković u više navrata poručili da bi bilo dobro da se opozicija vrati u parlament, ali da on ne vidi šta bi više mogli da urade, ukoliko dio opozicije smatra da veću korist može imati ako djeluje van institucija sistema. Naš interes je naravno da nastavimo da ispunjavamo svoje obaveze date građanima, ali da stalno držimo vrata otvorenim za opoziciju za koju vjerujemo da će shvatiti promašeno svoje strategije. Đukanović, koji je danas govorio na Svečanoj akademiji povodom 55 godina kompanije Plantaže, osvrnuo se i na kritike dijela javnosti da se novi zakon o predsjedniku države donosi zbog njega i da će mu on pružiti određene ovlašćenja koja do sada nije imao. Ne propisuje Ustav nečiju relevantnost. Svako nosi svoju relevantnost. To je, možete biti i potpuno van državnih funkcija, a imati svoju relevantnost u javnom životu jedne zajednice. Isti jubilej bio je povod da Plantaže posjeti i premijer Duško Marković, koji je međutim vješto izbjegao novinarska pitanja. Marković je danas simbolično pustio u pogon novu liniju za flaširanje kapaciteta 10.000 flaša na sat, vrijednu 3 miliona eura. I zato je poruka iz ove kompanije nikada jasnija. Bez ulaganja u znanje i u nove tehnologije, ne možemo biti konkurentni i očekivati bolju i sigurnu poziciju na tržištu.